Dobrodošli u drugu epizodu emisije 90. minut koju je kreirao portal CG Futbal. Na samom startu želim da vam se zahvalim na pozitivnim reakcijama koje ste nam uputili nakon emitovanja prve epizode i nadam se da ćemo i u budućnosti opravdati vaša očekivanje i povjerenje i da ćemo zajedno sa vama iz emisije u emisiju biti bolji. Centralni dio priče o crnogorskom fudbalu protekle nedjelje čine pripreme naših ekipa, pa krenimo redom od lidera šampionata ekipe budućnosti koja je na pripremama u Antaliji. Tamo su već odigrali 2 meča protiv Kajsara iz Kazahstana, remizirali 1-1, gol na tom meču postigao Ivan Bulatović, da bi juče sa čak 4-0 savladali jednu ozbiljnu ekipu, ukrajinsku Zoriju. Budućnost igrala odlično, brzo, efikasno, igrala onako kako u suštini mi svi želimo da vidimo što više naših ekipa u domaćem šampionatu. Golove na tom meču postigli su Lazar Mijović, Marko Miličković, Oliver Šarkić i Ognjen Gašević. Sa pažnjom ćemo ispratiti naredne akcije budućnosti tokom ovih priprema. Otrant je igrao u Cinju jedan kontrolni meč protiv ekipe Gošk iz Gabele, ekipe koja se takmiči u šampionatu Bosne i Hercegovine. Ucinjani su poraženi 1-2, gol je postigao Novajlija Vujačić, a Ucinjani su promašili jedan terac na tom meču. Utakmica je igrana po onako dosta lošem vremenu, bio je vjetar i kiša u Cinju i bio je prvi meč za Otrant, tako da računamo da će trener Vukotić sa pomoćnikom Tomićem u narednom periodu sigurno skockati ekipu onako kako želi. Fudbaleri Dečića su na svom terenu odigrali jedan kontrolni meč, savladali su ekipu Balkan Eaglesa 2-1. Novajli Ndijaj i Jasović su dali golove za Dečić, a za trećeligaša je strilac bio Šušić. Fudbaleri Jezera odigrali su 2 kontrolna meča, oba su završena neriješeno, protiv OFK Mladost Donja Gorica 0-0, a sa Jedinstvom iz Bijelog Polja odigrali su 1-1 i Jezero će pripreme nastaviti u Budvi. Sutjeska je u prvom kontrolnom meču sa 1-0 savladala Mornar. Gol na tom meču postigao je Novajli Argentinac Arbeljo, da bi u drugom meču igrala protiv Arsenal iz Tivta. Ta utakmica je završena rezultatom 2-2. Sutjeska je vodila 2-0 golovima opet Arbelja, koji očigledno će biti veliko pojačanje za Nikšićane, i Vukčevića, a remi Arsenalu donijeli su Abdullahi iz penala i Kordić. Što se tiče ostalih mečeva, izdvojili bi ekipu Bokelja koja učestvuje na Medulin kupu. U prvom meču Kotorani su potpuno podbacili, poraženi su 4-0 od ekipe Radnika iz Bijeljine. U narednom meču u srijedu igraju protiv Karlovca, očekujemo bolju igru Bokelja, očekujemo i pobjedu Bokelja, jer sigurno da je ekipa kvalitetnija od hrvatskog drugoligaša. Sigurno da ovaj poraz u 4-0 nije mjerilo snage između našeg tima i ekipe iz Bosne i Hercegovine, ali Bokelj još je u početnoj fazi priprema, tako da na neki način nećemo im uzeti za zlo, mada nekako su nas naše ekipe naučile na Medulin kupu da postižu jako loše rezultate, tako da očekujemo da ipak u nastavku se prikažu u boljem svijetlu kako bi na neki način ispravili malu sliku našeg fudbala u ovim zimskim pripremama u ovom hrvatskom ljetovalištu. Jedinstvo je završilo mini pripreme u Podgorici pobjedom 3-1 nad Adrijom. Kovačević, Komije i Korać su bili strijelci za Bjelopoljce i oni će također pripreme nastaviti van Crne Gore u Antaliji i naravno da ćemo ispratiti
njihove nastupe u tom turskom ljetovalištu. Što se tiče transfera u prvoj crnogorskoj fudbalskoj ligi, nije ih bilo puno od naše prethodne emisije. Jedino bi istakli dolazak Darka Bulatovića u Tirotski Arsenal. Darko je jedan iskusni defanzivac koji iza sebe ima ogromno iskustvo i koji će sigurno i kvalitetom i iskustvom doprinijeti da igre Arsenala budu još bolje. Bulatović je, napomenut ćemo, prethodnu polusezonu, odnosno sezonu, pošto je igrao na Islandu, završio u Akureiriju, a igrao je, kao što većina vas zna, za Sutjesku, Vlazniju, Čukarički, Kizližar, Radnički Niš, bio je u Poljskoj, tako da je ovo značajno pojačanje za Arsenal. Što se tiče transfera naših fudbalera van granica naše države, krenut ćemo sa jednim potencijalnim transferom koji će se vjerovatno dogoditi, a to je odlazak našeg reprezentativca Andrija Radulovića iz Vojvodine u Saragosu. Prema informacijama koje su prethodnih dana dostupne kako Španije, tako i Srbije, Vojvodina i španski klub su dogovorili ovaj transfer. Vrijednost transfera će biti 1,5 miliona eura, s tim što će Španci to platiti na kraju sezone, odnosno na kraju ove sezone će otkupiti njegov ugovor, a polovina te sume će pripasti Crvenoj zvijezdi po dogovoru dva kluba kada je Radulović prešao u redove novosadskog kluba, tako da bit će ovo interesantno za sve nas. Saragosa je klub, da kažemo, čuveni, koji već neko vrijeme ne uspijeva da se vrati u La Ligu, a Radulović je odlazak tamo sigurno korak naprijed u njegovoj karijeri i mjesto na kojem će on sigurno pokazati svoje kvalitete. Naš internacionalac Nikola Komburović, nekada omladinski reprezentativac Crne Gore, karijeru nastavlja u Uzbekistanu. On je nastupao za ruski drugoligaš Črnomorec prethodno, potpisao je ugovor sa Kizlikumom. On je s tim klubom dogovorio saradnju na godinu dana. To je jedan mladi igrač od koga se također očekuje da u narednih godinu do dvije, eto da kažem, ali ova godina je njegova da napravi iskorak, jer sigurno da posjeduje kvalitet za mnogo više od ovog trenutno nivoa na kom igra u smislu liga i klubova za koje nastupa. Crnogorski reprezentativac Marko Vukčević zamijenio je Banja Luku Kazahstanom. On je prvo raskinuo ugovor, odnosno završio saradnju sa borcem iz Banja Luke, da bi nedugo nakon toga potpisao za Tobol, petoplasirani klub kazahstanskog šampionata, i nastupat će ove godine za tu ekipu. Tobol je klub koji je poznat nama u Crnoj Gori, jer su za njega svojevremeno nastupali naši reprezentativci Žarko Tomašević i Radoslav Batak. Kad smo već kod Kazahstana, napomenut ćemo i da su dva naša internacionalca, Goran Milojko i Jovan Pajović, napustili Kajsar i u potrazi su za novim angažmanom. Osvrnut ćemo se naravno i na nastupe naših fudbalera u inostranstvu, kako fudbalera, tako i trenera. Bilo je dosta zanimljivih dešavanja prethodne nedjelje. Prije svega ćemo istaći plasman u finale Superkupa Kuvajta, dva tamošnja kluba koje vode dva naša trenera, to su Al Kuvajt kojeg predvodi Nebojša Jovović i Al Katsija koju vodi Željko Petrović. Al Kuvajt je u polufinalu sa 4:1 savladao Al Salmiju, dok je Al Katsija 1:0 pobjedila ekipu Al Arabija.
tako da će ova dva kluba odmjeriti snage u velikom finalu koje će biti odigrano sutra. Sigurno da sve ljubitelje fudbala u našoj zemlji interesuju rezultati naših trenera, posebno kad postižu ovakve uspjehe za Nebojšu Jovovića, pobjede i uspjesi, trofeji su postali, da tako kažemo, svakodnevnice, dok je za Željka Petrovića na neki način odlazak u Kuvajt bio velika promjena u odnosu na njegove ranije angažmane, ali njegov kvalitet je nesumnjiv i ovaj uspjeh koji je postigao sa Alcacijom, koju je uspio da digne u domaćem šampionatu. On je preuzeo klub kad je ekipi išlo dosta loše, sad su na samo par bodova od vrha, tako da je ovo odlična stvar za naš fudbal. Ispratit ćemo naravno i ovo finale. U 29. kolu engleskog čempionšipa Preston je na domaćem terenu sa 2-1 savladao Middlesbrough. Milutino Smajić, koji je u odličnoj formi, je nastupio na ovom meču i on je igrao do 73. minuta kada ga je zamijenio Rhys, koji je nakon par minuta postigao i gol. Vrlo je važno da i za našu reprezentaciju da Osmajić nastavi sa ovakvim partijama, zbog toga i potenciramo uvijek njegove igre. Crnogorski reprezentativac Adam Marušić postigao usmeni dogovor sa Lacijom o produžetku ugovora. Italijanski mediji javljaju da je dogovor da se potpiše ugovor do 2027. godine uz opciju automatske aktivacije za još jednu sezonu. Marušić će navodno zarađivati oko 2 miliona eura po sezoni, što će ga činiti jednim od najplaćenijih defanzivaca u seriji A, i svakako veliko priznanje za njega i za njegove igre. On je u suštini već neko ko je legenda ovog kluba, a kao šlag na tortu i na cijelu priču stigao i gol na sinoćnom meču protiv Fiorentine. Nažalost, uspio je Marušić samo da smanji, odnosno da ublaži poraz Lazija u Rimu od Fiorentine. Meč na kraju okončan 1-2. Što se tiče hrvatskog šampionata, on je nastavljen, tamo s pažnjom pratimo igre Rijeke koju predvodi naš bivši reprezentativac Radomir Đalović. Rijeka je kod kuće u prvom meču nastavka šampionata dočekala Lokomotivu iz Zagreba i slavila se 4-1. Ono što je interesantno istaći je i važno za nas je da je prvi gol, odnosno gol za Lokomotivu postigao naš internacionalac Dušan Vuković. I posljednja vijest koju ćemo u ovoj epizodi i završiti rubriku Naše inostranstvo je vijest da je povremeni reprezentativac Crne Gore Aleksandar Boljević produžio ugovor sa Željezničarem iz Sarajeva do 2027. godine. Čelnici ovog kluba su odlučili da produže saradnju sa našim internacionalcem, jer je u prvom dijelu sezone bio jedan od najboljih igrača ovog kluba, postigao je 7 golova, zabilježio 4 asistencije, tako da će publika u Sarajevu na jač Željezničara Boljevića gledati sa zadovoljstvom još 2 godine. Hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se dopadaju naše vijesti, ovaj format, subscribeujte se, zapratite nas na YouTube-u, lajkujte video, podijelite ga, zapratite nas na društvenim mrežama Instagram i Facebook. Mi nastavljamo u istom ritmu, pratimo crnogorski fudbal, podržavamo crnogorski fudbal. Do skorog viđenja.